Građanski pokret URA javno je podržao lidera Evrope Sad Jakova Milatovića u drugom krugu predsjedničkih izbora. Naša istrajna, odlučna i požrtvovana borba za normalnu državu traje godinama unazad. Izlazili smo na ulice, protestovali, dizali glas oštro se suprotstavljajući nazadnoj i pogubnoj politici DPS režima, personifikovanoj u imenu Mila Đukanovića. Ta borba tražila je hrabrost, odricanje, upornost, privrženost. Znali smo da kriminalna, naopaka i bespravna politika DPS-a mora poći u prošlost. Da se do toga dođe, bila je i dužnost svakog građanina. I uspjeli smo u tome 30. avgusta 2020. godine, kada je prvi put u istoriji Crna Gora na izborima smenila vlast, navode iz URA. Zahvaljujući konceptu URA na političku scenu Crne Gore došla su nova lica bez hipoteka prošlosti i osnažila nove vrednosti. Fokus više nije na destruktivnom diskursu, već na egzistencijalnim stvarima. Promenili smo političku scenu Crne Gore. 2. aprila zadajmo posljednji udarac politici kriminala, korupcije, mržnje, nesposobnosti, nepotizma, nacionalizma. Glasom za Jakova Milatovića, Mila Đukanovića šaljemo u prošlost. Zajedno možemo. Zaokruži 2, poručili su iz URA. Govorili smo da će se stanje raščistiti na predsjedničkim izborima i bit će tako. Samo retko malodušni mogu da sumnjaju, poručuje lider Ujedinjene Goran Danilović. Nemate dijaspore koja će preokrenuti u korist Đukanovića. Radi se o tek nekoliko glasnih pojedinaca koji su postavljeni ili su samo postavljeni na čelo udruženja naših državljana, navikli da im DPS drži stranu i pripoveda o patriotizmu. Ništa od toga, naglasio je on u objavi na Facebooku. Danilović je dodao da ogromna većina ljudi koji su voljno ili nevoljno rasejani po svetu ovoga puta nema nikakav interes da spasava Đukanovića, kojemu spase nema. Crna Gora se promenila, promenila se i dijaspora. Podržimo Milatovića jer time konačno i do kraja otplaćujemo dug prema potomstvu. Nakon 2. aprila, kakva god politika nastajala, trajala i nestajala, možemo podići glavu. Bili smo deo litijskog preporoda Crne Gore. Pobedili smo potom svojom snagom i bez tuđih zasluga DPS tiraniju. Oboje nam je dato da se razdužimo prema svetoj prošlosti, istakao je. Na kraju, kako je dodao, početkom ovog aprila moramo udariti pečat na borbu koju su vodile generacije ljudi, ostavljajući nam zavet i čast da je overimo pobedom i poklonimo svojoj deci. 2. aprila ćemo zapečatiti potpunu pobedu koja je zajednička nad jednom politikom prošlosti, podela i siromaštva, rekao je predsjednički kandidat Jakov Milatović. Ovo je prvo poluvreme, drugo poluvreme gdje ćemo zapečatiti potpunu pobedu koja je zajednička nad jednom politikom prošlosti, podela i siromaštva koju simbolizuje gospodin Đukanović. To će biti 2. aprila, rekao je Milatović. Govoreći o najavljenoj podršci u drugom krugu od GPURA, Demokratskog fronta, Demokrata, SNP, Ujedinjena Crna Gora, Milatović je rekao da misli da su poruke od Mandića, Bečića, Abazovića i Danilovića jako dobre. Kazao je i da nije imao vremena da razmišlja da li će ih uključiti u kampanju. Na nama je svima da zajednički zapečatimo ovu zajedničku pobedu 2. aprila, ističe Milatović. Milatović je rekao da se čuo sa liderima partija koje su mu najavile podršku, ali i mnogim predsjednicima opština širom Crne Gore koje dolaze iz redova Demokratskog fronta i Demokrata. Ubeđen je da će u drugom krugu odneti pobedu. Na pitanje da li pokret Evropa Sad ima kandidata za gradonačelnika Podgorice, Milatović kaže da imaju više kandidata, ali da je trenutno fokus na predsjedničkim izborima. Pomoćniku direktora Uprave policije za borbu protiv organizovanog kriminala Dejanu Kneževiću određeno je zadržavanje do 72 sata nakon što ga je juče u specijalnom državnom tužilaštvu saslušao tužilac Jovan Vukotić. Knežević, rekao je sinoć Libertasu advokat Željko Đukanović, negirao je na saslušanju krivična dela koja mu se stvaraju na teret, stvaranje kriminalne organizacije i odavanje tajnih podataka. Dokazi kojima raspolaže tužilaštvo, kazao je Đukanović, zasnivaju se na komunikaciji putem Sky aplikacije. Moj klijent je tužiocu rekao da nikada nije koristio Sky aplikaciju. Istakao je i da nije imao ni jednu mrlju u svojoj 23-godišnjoj karijeri. Na radnim mestima od pripravnika do rukovodioca određenih sektora, ni njegov lični ni profesionalni integritet nijednom nije bio doveden u pitanje sa bilo kakvom disciplinskom prijavom. Negirao je da je ostvario 1 euro protivpravne imovinske koristi, ni on ni njemu bliski ljudi, rekao je advokat Željko Đukanović. Knežević je uhapšen juče oko 17 časova po nalogu specijalnog državnog tužilaštva zbog, saopštio je sinoć državni tužilac i portparol SDT-a Vukas Radonjić, postojanja osnova sumnje da je učinio krivično delo, stvaranje kriminalne organizacije i druga krivična dela.
Juče su na graničnom prijelazu aerodrom Podgorica u privatnom avionu koji je trebao da otputuje za Dubaj kontrolisana dva lica koja su se identifikovala sa putnim ispravama Kostarike i tom je prilikom utvrđeno da je za ovim licima raspisana međunarodna poternica izdata od strane Interpola Seul Južna Koreja, saopštili su iz uprave policije. Izvršenim proverama posredstvom Interpola San Jose Kostarika utvrđeno je da su dokumenta falsifikovana. Kod lica su kasnije pronađene i belgijske putne isprave koje su bile skrivene, a za koje proverama preko Interpola Brisel također utvrđeno da su falsifikovane. Proverama preko Interpola Seul potvrđen je identitet njihovih traženih lica. Protiv oba lica je podneta krivična prijava za krivično delo falsifikovanje isprave i to pred Osnovnim sudom u Podgorici, te nakon što se okonča ovaj postupak, lica će biti sprovedena sudi za istragu Višeg suda u Podgorici radi daljih postupanja shodno međunarodnoj poternici Interpola Seul.